31. telekomunikacioni forum Telfora okupio je stručnjake iz oblasti telekomunikacija i informacionih tehnologija. Na manifestaciji je bilo reči o medicini, cybersigurnosti i implementaciji 6G mreže. Našu pažnju naročito je privukao panel na temu nauke o podacima, veštačke inteligencije i jezičkih modela. Jedan od razgovora kojima smo prisustvovali istakao je važnost ovih tehnologija u budućnosti telekomunikacione industrije. Ključna tema bila je razvoj generativnih jezičkih modela, poput poznatog ChatGPT-a. Naglašeno je kako se ovakvi modeli konstantno usavršavaju i postaju sve prisutniji u različitim sektorima, uključujući privredu i medicinu. U jednom od izlaganja, Đorđe Hirš, data science stručnjak u Yetelu, istakao je kako tehnološki napredak omogućava kompaniji da bolje razume i odgovori na potrebe korisnika. Hirš tvrdi da uz pomoć veštačke inteligencije kompanija može u realnom vremenu da, tako reći, čuje glas svojih korisnika. Na osnovu toga dalje može da kreira personalizovane proizvode i usluge. Ovaj provider je također predstavio aplikaciju koja se oslanja na naprednu analitiku za pružanje atraktivnih ponuda korisnicima. Sa preko 1,3 miliona aktivnih korisnika mesečno, ova aplikacija nudi različite funkcije. To uključuje plaćanje računa, promenu paketa, a nedavno su dodate opcije za plaćanje parkinga i gradskog prevoza u Srbiji. Ovakav pristup ukazuje na značaj i nemogućnosti unapređenja korisničkog iskustva u telekomunikacionom sektoru. Nove tehnologije nude uvid u to kako se digitalna transformacija može koristiti za stvaranje vrednosti kako za kompanije, tako i za krajnje korisnike.